Deveti međunarodni festival balona i treće prvenstvo Srbije u balonarstvu bit će održano od 7. do 9. septembra u Senti. Ovo takmičenje okupit će oko 15 balonarskih posada iz Mađarske i Slovenije, dok će našu zemlju predstavljati pilot balona Srđan Srdić. Takmičenje će biti otvoreno sutra, za kada su rezervisani popodnevni letovi, dok će se u subotu i nedelju leteti i ujutru i uveče. Ovo će biti drugo balonarsko takmičenje ove godine u Srbiji u organizaciji Vazduhoplovnog saveza Srbije i Balonarskog kluba Senta Zenta.